U protekla 24 časa u Bosni i Hercegovini preminule su 22 osobe od posljedica COVID-19, zaraženo je još 593 lica. U posljednja 24 časa u Republici Srpskoj preminulo 16 osoba od COVID-19, od kojih je 6 osoba iz Banja Luke, 3 iz Prijedora i po jedna iz Prnjavora, Bijeljine, Kneževa, Novogoražda, Modriče, Doboja i Laktaša. U Srpskoj virus korona potvrđen kod još 240 osoba, što čini 28,77% od broja testiranih. Četvrtina novih slučajeva infekcije je iz Banja Luke, 61 osoba, 27 je iz Bijeljine. U Brčko distriktu registrovano 29 novozaraženih, a jedno preminulo lice. U Federaciji 324 nova slučaja, 5 preminulih. Iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske naglasili su da je period novogodišnjih i međunarodnih praznika test za sve građane, ali i cjelokupan sistem Srpske. U ovom trenutku možemo reći da ova godina iza nas, ono što možemo sigurno sumirati, označila sam virus korona, ali također i odnos naš prema samom virusu, odnosno prema cjelokupnoj ovoj situaciji. Moram pohvaliti iskreno, najveći dio građana poštuje mjere i samim tim prilikom svakodnevnog života prilagođavaju svoj život trenutnoj situaciji. Međutim, moram apelovati još jednom na sve one građane koji se ne pridržavaju. U ovom trenutku vidimo da sam broj preminulih lica predstavlja najveći problem u, da tako kažemo, zdravstvenom sistemu. Direktor Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, Vlado Đajić, rekao je da je danas zasjedao konzilijum ljekara zbog zdravstvenog stanja srpskog člana i predsjedavajućeg predsjedništva BiH Milorada Dodika. Na konzilijumu ljekara bio je prisutan i ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, Alen Šeranić. Današnje stanje predsjednika kojeg smo jutros pregledali u viziti je stabilno i on je pod stalnim nadzorom, osjeća se bolje. U Srbiji je počela vakcinacija u gradovima koji su najveća žarišta. Poslije Beograda i Novog Sada danas su vakcinisana lica u Staračkom domu, u Kragujevcu i Nišu. Dajemo prednost ljudima u staračkim domovima jer je virus za njih najopasniji, rečeno iz Ministarstva zdravlja Srbije. U posljednja 24 časa zabilježena su 3823 slučaja virusa korona, a preminulo je 49 osoba. Na sjednici kriznog štaba Vlade Republike Srbije odlučeno je da za vikend sve radi do 20 časova, rekao je zamjenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić. Krizni štab Vlade Republike Srbije prihvatio je predlog grada Beograda i Privredne komore Srbije da ovaj vikend budu relaksirane mere koje su važile prethodna dva vikenda i da svi ugostiteljski, maloprodajni i drugi objekti mogu da rade do 20 sati. To znači da ćemo nastaviti onaj režim koji je usvojen od ponedjeljka do petka, a da će se u ponedjeljak ponovo raditi do 20 sati, s tim što će krizni štab u ponedjeljak zasedati i doneti odluke u vezi sa novom godinom, odnosno sa radnim danima od 31. decembra do 3. januara.